Dan nakon odluke zvaničnika iz Republike Srpske da obustavljaju rad u zajedničkim institucijama u BiH zbog odluke Ustavnog suda o zakonu o poljoprivrednom zemljištu, zvaničnici u Srpskoj složni su da je ovaj potez bio neophodan. Predsjednica Srpske Željka Cvijanović rekla je da su histerične izjave bošnjačkih političara o odluci Srba da neće učestvovati u procesu odlučivanja u zajedničkim organima. Ona je rekla da je ova odluka donesena jer se godinama ugrožava Republika Srpska. Ovo što se dešava, čitav niz godina, nastojanja da se oduzmu nadležnosti, pa se to radilo na jedan način preko visokog predstavnika, sad se to radi na drugi način odlukama Ustavnog suda u kojoj evo tri strane sudije služe kao dio glasačke mašinerije koja po pravilu radi na štetu Republike Srpske, izlazi iz svog mandata, ne štiti ustavnost, već normira, donosi neka nova pravila koja služe izmjeni sistema, ustavnog sistema koji nam je dao Dejton. Naravno da Republika Srpska ima pravo da se tome usprotivi. Lider Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić istakao je da posljednja odluka Ustavnog suda zazire i u opstanak Srba u BiH, ali i same Bosne i Hercegovine. Znamo da je u pripremi zakon o stvarnim pravima koji bi trebao također da ide preko apelacije, čime bi se ukidao dalji dijapazon vlasništva Republike Srpske, čak ne znam, na vrtićima ili tamo gdje je taj zakon regulisao vlasništvo. Znamo također da razmišljaju o zakonu o šumama, gdje se također, prema tome, ako neko nema namjeru da s vama u jednoj državi živi, da sarađuje, nego da vas ugrožava, onda vam jednostavno pokazuje da vi u toj državi ne treba da budete. U ponedjeljak je najavljena posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj bi poslanici trebali raspravljati i o aktualnoj političkoj situaciji i posljednjoj odluci Ustavnog suda BiH. Sutra je zakazan kolegijum po zahtjevu predsjednika Republike za održavanje posebne sjednice i ta sjednica, moj prijedlog će biti da se odloži vjerovatno u ponedjeljak. Poslije kolegijuma morat ćemo precizno da govorimo i o vremenu i o datumu, obzirom da ima još poslova prethodno da se uradi. A šta će biti i kako će biti, ne bi da ulazimo u takvu vrstu događanja. Počasni predsjednik PDP-a Mladen Ivanić rekao je da je odluka Ustavnog suda BiH u vezi sa statusom poljoprivrednog zemljišta u Republici Srpskoj nepotrebna, te da je došla u lošem trenutku. Prema njegovim riječima, odgovor na odluku Ustavnog suda je neophodan, ali treba pogledati šta piše u toj odluci. Može se donijeti novi zakon sa sličnim sadržajem, sa drugačijim nazivom i nastaviti provoditi svoju praksu. Mislim da ovdje treba puno i mudrosti i utemeljenosti, ali da je odluka štetna jeste i da je loša jeste i da nastavlja jednu vrstu pozicije u kojoj se Ustavni sud definiše kao kreator Ustava, a ne tumač, to je sasvim sigurno. Poslanik SDS-a u predstavničkom domu BiH Dragan Mektić rekao je da će učestvovati u odlučivanju i da će glasati na sjednicama jer, kako kaže, neće učestvovati u kriminalu Milorada Dodika da rasparčava poljoprivredno zemljište i od njega pravi građevinsko. On je dodao i da je Dodik do sada uradio sve što su od njega stranci tražili, počevši od ličnih karata do potpisivanja AMP-a i aktivacije mapa, kojim nas direktno uvodi u NATO pakt. Tako da je priča oko Ustavnog suda samo skretanje pažnje, ističe Mektić. Našto nije pristao? Pristao na tablice, ili pristao na ličnu kartu? Našto nije pristao? Na grb, na himnu, na zastavu? Šta je Ustavni sud Bosne i Hercegovine, kakvu odluku donio, u kojima je on posebno nas u prethodnom mandatu pozivao napustite, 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 napustite. I sad se ispostavilo zbog čega je to govorio. Što on sad ne napusti institucije Bosne i Hercegovine? Hajde nek napusti, pa da vidimo šta će se onda dogoditi. Komentarišući posljednju odluku vlasti iz Srpske, šef delegacije Evropske unije u BiH, Johan Sattler, izjavio je da građane BiH više zanimaju egzistencijalna pitanja nego politike. Naglasio je da se i u Federaciji BiH i u Srpskoj ne sprovode pojedine odluke Ustavnog suda BiH. Njegove odluke Ustavnog suda su pravno obavezujuće i konačne. Dakle, to naglašavam, kako god je odluka, ta odluka je obavezujuća, pravno i konačna. Ovdje sad u ovom trenutku pričamo o određenim potezima iz Banja Luke, međutim moram naglasiti da i ostatak zemlje, također i Federacija Bosne i Hercegovine i nivo Bosne i Hercegovine ne provode značajan broj ranijih odluka Ustavnog suda. Situacija u regionu je bez sumnje nestabilna, što najmanje odgovara Srbiji, izjavila je premijerka ove zemlje Ana Brnabić.
Zaista još jedna zahvalnost predsjedniku Vučiću što je opet reagovao promptno i pozvao Srbe da iz Republike Srpske, iz Bosne i Hercegovine i iz Crne Gore da dođe da razgovaramo o tome. Trudit ćemo se ponovo da pozivamo na mir i stabilnost. U oči najavljenog sastanka lidera SNSD-a i HDZ-a Milorada Dodika i Dragana Čovića, predsjednik SDA Bakir Izetbegović izjavio je da neće dozvoliti da entiteti budu nadređeni državi, iako treba da će se ponovo ući u krizu. Dodaje i kako ne vjeruje da će Dragan Čović pratiti avanture Milorada Dodika, ali da Evropska unija snosi odgovornost za ponašanje lidera SNSD-a. Dodik je ranije naveo da će podržati Čovića ukoliko Hrvati odluče da formiraju treći entitet sa hrvatskom većinom. Pokušali su da u Republici Srpskoj faktički uzurpiraju, oduzmu zemljište, jeli? Ustavni sud je to po našoj apelaciji odbranio, sad se traži da mi faktički oslabimo taj sud kako bi u buduće mogli takve odluke vlasti u RS-u da prolaze i mi to nećemo uraditi. Ustavni sud je temelj zaštite ustavnosti Bosne i Hercegovine. Prema tome, svako kršenje odluka Ustavnog suda u svakoj demokratskoj zemlji svijeta se tretira kao jedna vrsta ustavnog udara i naravno da je to linija ispod koje niko ko želi da funkcioniše u pravnom sistemu, a ne u pravnoj anarhiji, neće pristati. I zbog toga ja pozivam da ne idemo sa takvim vrstama ucjena i da pogotovo naredna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske ne ode predaleko sa zaključcima zbog kojih ćemo onda izgubiti jako puno vremena. I predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Milan Tegeltija ocijenio je da strane sudije u Ustavnom sudu BiH kao i visoki predstavnik ograničavaju suverenitet Bosne i Hercegovine.